الله أكبر الله أكبر. الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين، نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله، أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا وسراجًا منيرًا، لينذر من كان حيًا ويحق القول على الكافرين. صلى الله تعالى عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام الهداة المهتدين وسلم تسليمًا كثيرًا. قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم، بسم الله الرحمن الرحيم: الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، صدق الله العظيم. أما بعد، hvala Allahu svemilosnom na neizmjernim darovima kojima nas obasipa. Svjedočimo da nema drugog Boga osim njega. Svjedočimo da je Muhammed alejhi salatu vesselam njegov rob i poslanik. Neka je na njega Allahovog miljenika i odabranika, na njegovu čistu porodicu i plemenite ashabe Allahu mir i blagoslov. Draga braćo i cijenjene sestre, danas ćemo vam prenijeti hutbu Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, u kojoj nas se nanovo poziva da budemo spremni kako sada, tako i u narednom periodu, onoliko koliko možemo izdvajati da pomognemo našoj braći i sestrama u Siriji i Turskoj, koji su pogođeni, kao što znamo, razornim zemljotresom. U hutbi se kaže: poštovana braćo i sestre, u Allahovoj knjizi, jasnoj uputi i opomeni čovjeku, nagoviješteno je da će ljudski rod neizostavno biti stavljen na teške ispite i iskušenja. Naši ovo dunjalučki životi, ma gdje i koliko budemo živjeli, bit će protkani i obilježeni nedaćama i nevoljama. Uzvišeni je u svojoj knjizi kazao: mi ćemo vas u iskušenje dovoditi malo strahom, malo gladovanjem, te gubljenjem imetka, života i ljetine, a ti obraduj strpljive, obeširi sabirin. I danas, kao i proteklih dana, sa neizrecivim bolom i zaprepaštenjem posmatramo prizore razornih zemljotresa koji su 6. februara pogodili Republiku Tursku i dijelove Sirije. Nezapamćena, braću i sestre, tragedija koja je izravno po nekim procjenama pogodila populaciju od 13 miliona ljudi i za sebe ostavlja pustoš i smrt. Saznanja o velikom broju žrtava, koji nažalost još nije konačan, kao i nepotpune procjene ogromne materijalne štete, još više produbljuju bol i saosjećanje sa porodicama nastradalih. Potresi su za sobom ostavili na hiljade stradalnika bez krova nad glavom. Sa zemljom su sravljena čitava naselja i stambeni blokovi. U velikim gradovima uništena je kompletna komunalna infrastruktura i saobraćajnice. U ovom blagoslovljenom danu, braćo i sestre, i odabranom trenutku i satu džuma namaza, upućujemo dovu svemogućem Allahu Đelešanuhu da našoj braći i sestrama u Turskoj i Siriji podari utjehu, pomoć i spas. Svemogući Allahu, molimo te da svoju neizmjernu milost spustiš na sve stradalnike i žrtve zemljotresa, na njihove porodice, na njihove sunarodnjake i da ih sve ojačaš tevekulom i strpljenjem. Amin. Draga braćo i sestre, ova strašna tragedija uvjerila nas je i u postojanje one ljepše, svjetlije strane našeg ljudskog lica. Saosjećanja i pomoći nastradalim, hvala Allahu, ne izostaje. Spremnost da se pruži ruka nevoljniku nadilazi uobičajene predrasude i granice. Tek u ovakvim kataklizmama pred kojima bespomoćno stojimo, a kojih je kroz povijest zemlje i čovjeka uvijek bivalo, možemo, braćo i sestre, na trenutak uvidjeti kakvih patnji i kušnji pamti ovaj dunjaluk i čovjek kroz svoje postojanje na zemlji. Užas ljudskih patnji izazvanih prirodnim katastrofama
trebalo bi da nas trgne iz nemara i ravnodušnosti. Allah Đelešanuhu kaže, zar oni ne vide da svake godine jedan put ili dva puta u iskušenje padaju, pa opet nit se kaju, nit pameti dolaze. Dakle, Allah nas doziva upućujući nam poruku da svaka tragedija, kušnja i ljudska patnja treba, braćo i sestre, da uzdrma i prodrma naše zaboravne, nerijetko sebične duše pred spoznajom koliko je ljudskom rodu neophodno međusobno saosjećanje i solidarnost u iskušenjima i nevoljama koja ga zadesi. Ako stradanja i ljudske žrtve nikako ne možemo izbjeći, onda saosjećanjem i velikodušnošću sigurno možemo i trebamo ublažiti bol i kušnju stradalnika. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je kazao, ko otkloni od vjernika neku od dunjalučkih nedaća, Allah će od njega otkloniti neku od ahiretskih nedaća. Ko olakša onome koja u teškoj situaciji, Allah će njemu olakšati i na dunjaluku i na ahiretu. Ako sakrije sramotu vjernika, Allah će sakriti njegove sramote i na ovom i na budućem svijetu. Allah pomaže svome robu sve dok taj rob pomaže svome bratu muslimanu. Nevolje i udarci sudbine su tek mali dio ljudskom razumu nedokučive Božije savršene mudrosti koja se ne može logički i racionalno razumjeti i sagledati. Kada bismo, braćo i sestre, nekim čudom i mogli proniknuti u tajne sudbine, kada bi nam se samo načas skinula poneka koprena sa onog što je Božjom mudrošću sakriveno našem znanju, naša patnja, vjerujte, bila bi još teža i nesnošljivija, jer naš ograničeni um i intelekt ni tada ne bi mogao spoznati krajnje uzroke i razloge iskušenja i tragedija koje nas s vremena na vrijeme pogađaju. Pred sudbinom, ma kako bolna bila, valja ostati stamen i pribran, jer ništa se ne dešava bez Božijeg znanja i Božije dozvole i Božije mudrosti. Nema snage niti moći osim sa Allahom svemoćnim i uzvišenim. Nema nevolje koja zadesi zemlju i vas, a koja nije prije nego što je damo zapisana u knjizi, kaže uzvišeni Allah Đelešanuhu. Poštovana braćo i sestre, Islamska zajednica u Bosni i Hercegovini pokrenula je veliku humanitarnu akciju pod nazivom Narodu Turske i Sirije od Bošnjaka s ljubavlju. Akcija će trajati i u narednom periodu i o njoj ćete blagovremeno redovno biti informisani u medijima. Našim učešćem u svim ovim akcijama pokažimo da naša solidarnost sa nevoljnicima nije samo verbalna, već i praktična i da smo u boli i patnji sa braćom i sestrama u vjeri poput jednog tijela koje osjeća nesanicu i groznicu. Muslimani svijeta pokazuju da su jedan ummet i da podjele koje nam se nekada čine da su prevelike su ipak samo vještačke i svakako izvana redovno potpirivane. Muslimani na ovoj tragediji pokazuju da su jedno tijelo. Patnja sirijskog naroda jeste duga i teška, ali ona ujedinjuje ummet polako. I ova tragedija Turske i turskog naroda je velika, ali nam ona pokazuje da muslimani svijeta se ujedinjuju i da ujedinjuju do jučer svoje rasute energije i potencijale. To su te nedokučive tajne sudbine i Allahovog određenja. Zato, braćo i sestre, ne sumnjajmo da će On milostivi, Allah uzvišeni, poginule i nastradale svojim nagradama dočekati. Ali isto tako ne sumnjajmo da će iz ovog felaketa, ove katastrofe, neki veliki hajr za ummeti muslimane u svijetu da se desi. Pratimo znakove i čitajmo ih. Mnogo je primjera koje historija bilježi, a evo jedan ukratko samo da izdvojimo. Je li nam poznato da prije nego li je Salahuddin Ejubi, rahmetullahi alejhi, prije nego li je osvojio Kuc, a što je bio trenutak uzdizanja ummeta? Znamo li, braćo i sestre, da se na tim prostorima
upravo tada desio ovakav sličan zemljotris, razoran. Svemilosni Allahu, molimo te da nas zaogrneš svojom milošću i zaštitom, da pružiš pomoć, utočište i utjehu onima kojima je tvoja pomoć jedini spas i izlaz, da oprostiš i nagradiš one koji strpljivo podnose iskušenja i nesreće. Amin, ja rabbel alamin. Braćo, akcija pružanja pomoći našoj braći u Siriji i Turskoj traje i trajaće. I važno je, kao što smo spomenuli u arapskom dijelu teksta, odnosno hutbe, da ustrajemo. Naučimo sebe. Imamo sada, hvala Allahu, provjerene i pouzdane organizacije. Evo, poput naše islamske zajednice, poput pomozi.ba, poput Islamic Relief i drugih organizacija koje vjerodostojno, dakle, vode brigu o sredstvima koja trebaju doći na njihovo mjesto. Nemojmo, braćo i sestre, oklijevati da svakog dana, ako ne možemo na drugi način, da proučimo i dovu i da nazovemo ona jedan poziv. Da nazovemo ona jedan poziv. Meni i tebi je one 2-3 marke ništa. Malo. Ali nas 1000 i 1500 ili 2 ili više koliko nas ovdje ima, pa tako u Bosna, pa tako i umet, marka ili 2, veliko se skupi. A potrebno je našoj braći i našim sestrama svaka zerra pomoći. I u Siriji, i u Turskoj, i svi muslimana u svijetu, ne trebamo se libiti da pomažemo kada treba pomoći. Molim Allaha Đelešanhu da to nađemo na Tereziji i vagi svojih dobrih dijela onda kada nam to bude najpotrebnije. Amin, ja rabbel alamin. Ela in ahsen el kelami wa blagan nizam. Kelamullahi il melike il aziz il alam. Kema kala Allahu tebareke wa ta'ala fi nazmi il kelam. Wa idha kuri el Kur'anu fastami'u lehu wa ansitu la'allakum turhamun. Euzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna dina inda Allahi l'islam.